Poštovani gledaoci, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Najmanje dve osobe su poginule, a nekoliko policajaca je povređeno tokom akcije hapšenja osumnjičenih za terorističke napade u Parizu, koju su pripadnici specijalnih policijskih snaga organizovali rano jutros u parizskom predgrađu Saint-Denis. Tokom akcije hapšenja u jednom stanu i blizini privedeno je najmanje sedmoro ljudi, dve osobe koje su bile sakrivene u stanu su poginule, od kojih jedna žena koja je samu sebe raznela eksplozivom. Najmanje pet policajaca je ranjeno, a ubijen je i jedan policijski pas. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremu tokom pojačane kontrole alkoholisanosti vozača u prvoj polovini novembra registrovali su 142 saobraćajna prekršaja upravljanja vozilom pod uticajem alkohola. Za 33 vozača je određeno zadržavanje do 12 časova. Dobri rezultati pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova na području Srema ostvareni su i tokom oktobra, kada je počelo obavezno alkotestiranje svakog zaustavljenog vozača. Otkrivena su 392 vozača koji su upravljali vozilom u alkoholisanom stanju, od kojih je za 87 određeno zadržavanje do 12 časova. Također, u prvoj polovini novembra sankcionisano je 546 osoba zbog nevezivanja sigurnosnog pojasa i na prednjem i na zadnjem sedištu, dok je u oktobru zabeleženo 887 ovakvih prekršaja. Premijer Srbije Aleksandar Vučić rekao je da su dvoje srpskih državljana koji su oteti u Libiji živi i dodao da država radi sve kako bi oteti u Libiji što pre došli u Srbiju. O svemu drugom moći ćemo da govorimo tek posle spasavanja, rekao je premijer Vučić novinarima u Nišu nakon otvaranja fabrike Leoni. Dva službenika srpske ambasade u Libiji, Slađana Stanković i Jovica Stepić, oteti su 8. novembra u toj zemlji. Vučić je novinarima rekao i da će otvaranje prvih poglavlja do kraja godine biti dobra vest za Srbiju i zahvalio nemačkom ambasadoru u Srbiji Akselu Dittmanu što je to danas najavio. Vučić je rekao da će otvaranje poglavlja svima biti pokazatelj da je Srbija uvažena i poštovana i da je uradila dobre stvari. Danas je u ulici Isidore Sekulić u Novoj Pazovi otvoren novi, savremeno opremljen maloprodajni objekat kompanije Medius. Vlasnik kompanije Medius, Cviko Krunić, zahvalio se kolektivu svoga preduzeća na još jednoj uspešnoj godini. U novom objektu, površine 200 kvadrata, kupci će moći da pazare skoro sve što im treba po pristupačnim cenama i sa kvalitetnom uslugom na koju su već navikli kada je Medius u pitanju. Otvaranjem ovog objekta Medius je zaposlio 11 novih radnika. U Staroj Pazovi, u ulici Branka Radičevića, u toku je izgradnja još jednog objekta površine 350 kvadrata u kojem će biti zaposleno 15 radnika. Udruženje vinara i vinogradara Stare Pazove organizovalo je sinoć u prostorijama Slovačkog narodnog doma degustaciju mladih vina. Maja Spasić, enolog, i Željko Bohinc, somelijer, probali su 33 uzorka iz Stare Pazove, ocenivši ih kao jako dobra. Stručnjaci za vina su ujedno sugerisali vinarima kako da još poboljšaju kvalitet svog proizvoda, eventualno izbegnu neke greške, a što je i cilj ovih okupljanja. Udruženje vinara, osnovano krajem leta ove godine, sa ciljem da se mali vinari edukuju, rekao je predsjednik Oliver Tot i najavio sljedeće okupljanje i degustaciju u decembru. U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi sinoć je predstavljena knjiga Moja tetka Jovanka Broz i ja, Jovanke Čolak, Kirali. O knjizi koja je izašla ove godine iz pera sestričine prve dame bivše Jugoslavije govorio je general major Vojske Srbije Miloš Đošan, kako i sama autorka. Đošan je istakao da je knjiga puna emocija i govori o periodu života Jovanke Broz, koji je velika nepoznanica, to jest o godinama njenog života nakon Titove smrti. Prelazimo na vesti iz sporta. Branislav Bajić, trener fudbalskog kluba Dunav i Stari Banovaca, novi je predsjednik organizacije fudbalskih trenera pri Opštinskom fudbalskom savezu Stara Pazova, odlučili su delegati na izbornoj skupštini. Na ovu funkciju Bajić je izabran jednoglasno kao i članovi izvršnog i nadzornog odbora. Izbornu skupštinu održala je i strukovna sudijska organizacija pri Opštinskom fudbalskom savezu Stara Pazova, a za predsjednika je izabran Jovica Šavija, nekadašnji međunarodni sudija sa znakom FIFA. I sudije su izabrali izvršni odbor kao i delegati za izbornu skupštinu Opštinskog fudbalskog saveza koja će se održati 7. decembra.
U Novom Sadu juče je završeno prvenstvo druge lige Grupa Vojvodina u šahu. Prvo mesto i plasman u prvu ligu Srbije osvojili su šahisti Naftagasa iz Elemira sa 25 bodova. Drugi je bio Omladinac iz Novih Banovaca sa 18 bodova, Stara Pazova je završila na šestom mestu sa 9 bodova, a Banovci Dunav su sedmi sa 7 bodova. U posljednjem devetom kolu Banovci Dunav su protiv ekipe Bora Ivkov iz Banatskog Novog Sela igrali 3-3, a istim rezultatom su završeni i mečevi Stara Pazova Vojvodina iz Novog Sada i Omladinac Somborski šahovski klub. Za sam kraj pogledajmo i vremensku prognozu. Sutra će vreme biti sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 6, a najviša dnevna 18 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.